osobe banjsko lečenje imaju ono redovno godišnje programe putem PIA, putem određenih udruženja, znači sve, putem konkursa za raspisivanje za banjsko lečenje, a recimo konkretno udruženje multiple skleroze organizuje svake godine i određeni broj članova šalje u banju Tepć kao najbolju banju za njihovu rehabilitaciju. Banjsko lečenje je mnogo bitno za osobe sa invaliditetom, e sad nema mogućnosti i kapaciteta. Znači, grad i ta udruženja nemaju mogućnosti, pošto su udruženja strogo namenska, nemaju mogućnosti da izdvaju finansijsku pomoć za konkretno upućivanje u banje, jer samo može putem konkursa i putem donatora. Mogu opštine da priskoču pomoć ili neke jače firme. Ali u svakom slučaju, zaista je aktuelno banjsko lečenje i naročito je izraženo, znači, za multiple sklerozu, za invalide rada, za sve tipove fizičkog invaliditeta, čak i mentalnog, tako.